Ujedinjene nacije proglasile su 11. februar za Međunarodni dan žena i djevojaka u nauci, a s ciljem da se osigura potpuno jednako učešće žena i djevojaka u naučnim krugovima, naročito u oblastima tehnologije, inženjeringa i matematike, da je dodatno ojačala rodna ravnopravnost. Sa nama su ovoga jutra crnogorske djevojke i žene koje se bave naukom i koje su, sigurno sam, sjajan primjer drugim ženama koje nas gledaju jutros i djevojkama da krenu njihovim stopama. Krenut ću ovako redom da predstavim. Dakle, Tanja Bakić, polaznica prve generacije programa stipendiranja doktorskih istraživanja koje sprovodi Ministarstvo nauke i jedna od šest žena koja je uspješno odbranila svoju doktorsku disertaciju. Za tu prvu generaciju karakteristično je, evo da kažemo, da od 19 stipendista čak 14 su žene. Tanja, dobro jutro. Dobro jutro. Pored Tanje je Andreja Milačić, ona je mlada istraživačica i doktorantkinja Centra izvrsnosti Food Hub. Šta to konkretno znači, otkrićemo tokom razgovora. Dobro jutro i vama. Dobro jutro i vama i dragim gledalcima i hvala od srca na pozivu. Hvala vama što ste se odazvali i sa nama je Sara Milinković, ona je najbolja studentkinja Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta Crne Gore za 2022-2023. Godinu. Ujedno je vrlo aktivna članica nevladine organizacije Korak sa naukom koja svojim programima između ostalog i popularizuje nauku među najmlađim uzrastom, dakle među djevojčicama. Dobro jutro, Saru, i vama. Dobro jutro i vama. Hvala vam što ste se odazvali i što, evo, ste došli da pričamo o ovoj temi. Tanja, da krenemo od vas, možda neočekivano, niste iz tih prirodnih nauka, dolazite iz oblasti humanističkih nauka, pa evo da nam kažete na početku čime se bavite. Prije svega da kažem da sam jako zahvalna Ministarstvu nauke Crne Gore koje mi je ukazalo tu čast i zadovoljstvo da mi je dodijeli stipendiju za doktorska istraživanja. Stipendija mi je dodijeljena 2018. godine i u nekom periodu od 4 godine uspjela sam da završim svoj tada započeti doktorski projekat na Univerzitetu Crne Gore, Filološki fakultet, oblast engleska književnost. Mogu sa zadovoljstvom da kažem da sam prvi doktor britanskog romantizma u Crnoj Gori. Šta to znači? Moj fokus istraživanja vezan je za dijelo engleskog predromantičnog slikara, pjesnika multidimenzionalnog umjetnika Williama Blakea. Zaista je istraživanje nekako bilo dosta energično i mogu da kažem sa tom nekom radošću da su rezultati mog istraživanja objavljeni u prestižnim publikacijama koje izlaze na angloameričkom govornom području. Radi se o publikacijama kojima je zaista, pa čak i profesorima sa tih fakulteta, teško da objave. Dakle, prva publikacija u kojoj su objavljeni dijelovi iz moje doktorske disertacije o Williamu Blakeu jeste naučna monografija The Reception of William Blake in Europe, recepcija Williama Blakea u Evropi, koju je objavio svjetski prestižni izdavač Bloomsbury sa sjedištem u Londonu. Druga publikacija u kojoj su objavljeni dijelovi moje doktorske disertacije je časopis Blake, koji objavljuje Univerzitet Rochester iz New Yorka. I treća publikacija je časopis Literature Compass koji izlazi u New Jerseyu i koji se nalazi na C listi, Web of Science lista sa tim nekim impact faktorom Q1, dakle najjača moguća kategorija. I kažem, zaista sam zadovoljna zbog tih nekih rezultata, a s druge strane Ministarstvo nauke mi posredstvom stipendije također je omogućilo pristup određenim naučnim bazama, korištenje relevantne literature, bez čega naravno moje samo istraživanje ne bi bilo opotpunjeno i moguće, tako da... Koliko vam je ta sama stipendija pomogla da se kvalitetnije bavite zapravo ovom temu? Pa upravo o tome govorim. Dakle, prije svega taj pristup naučnim bazama podataka, dakle, bila sam i korišćene te neke najsavremenije metodičke i nastavne literature, teorijske literature, onda naučna mobilnost, u mom slučaju ostvarene na Univerzitetu Harvard. Meni je pomogla, zatim učešće na Ministarstvo nauke, dakle, također je pomogli učešće na naučnim simpozijuma. U mom slučaju to je bila galerija Tate Britain u Londonu, a s druge strane i naučni skup Global Blake koji je rađen u saradnji sa univerzitetima Lincoln u Britaniji, Bishop Grossi test. Tako da su sve te činjenice nešto što je meni zaista pomoglo da se na što kvalitetniji način bavim naukom i da dovršim svoj započeti naučni doktorski projekat. I kažem opet, još jednom hvala Ministarstvu nauke što mi je tu vrstu tu
finansijske pomoći omogućilo. Da. Postoji li rodna ravnopravnost i kada je ovaj drugi dio nauke, te humanističke nauke, kada su u pitanju? Šta mislite? Pa, interesantno je što ja zapravo zaista dolazim iz te nekakve jezičko-književne sfere u kojoj su žene dominantne. Tako da ne mogu tu, možda su tu, možda muškarci, po znacima navoda, ugroženi. I tako da je to jedna zaista specifična vrsta nauke, naučnih djelatnosti. Evo, Andreja, da čujemo i vas. Ja sam rekla da ste vi doktorantkinja Centra izvrsnosti, pa da nam kažete čime se konkretno bavite. Pa ovako, uzimajući u obzir činjenicu da sam osnovne i magistarske studije završila na Fakultetu za prehrambenu tehnologiju, bezbjednost hrane i ekologiju Univerziteta Donja Gorica, negdje se upravo te oblasti usmjerile moj dalji naučno-istraživački i profesionalni rad. Konkretno na Centru izvrsnosti mi se bavimo procjenom rizika u oblasti bezbjednosti hrane, bavimo se valorizacijom naših tradicionalnih prehrambenih proizvoda, u prvom redu mlični i mesni proizvodi, zatim med, vino, maslinovo ulje također. Radimo na razvoju digitalnih rješenja za unapređenje kvaliteta i bezbjednosti hrane, na jačanju laboratorijskih kapaciteta, a sve u direktnoj saradnji sa našom privredom, odnosno našim proizvođačima hrane i drugim zainteresovanim stranama u lancu vrijednosti hrane. Negdje nam je cilj da osnažimo i ostvarimo jednu dugoročnu platformu za saradnju sa privredom i da negdje budemo nosioci inovacija u ovoj oblasti. Pored, dakle, svog rada na centru, odnedavno sam i doktorantkinja na Tehničkom univerzitetu u Beču, gdje ću se malo baviti više oblašću antimikrobne rezistencije, tako da mislim da je jedna poprilično široka oblast, mogu slobodno reći, sa mnoštvo mogućnosti. A šta je tačno Centar izvrsnosti? Pa, Centar izvrsnosti ne dodjeljuje se zapravo bilo kojoj instituciji. Mogu reći da je to grupa naučnika i istraživača koji pokazuju izvrsnost u svom radu, odnosno koji su najbolji u svojoj oblasti. Tako da Centar izvrsnosti je veliki značaj za jednu zemlju. Koliko je za vas, recimo, bilo izazovno kao mladog istraživača da pristupite na takvoj instituciji? Pa, raditi na Centru izvrsnosti jeste jedan veliki izazov koji zahtijeva punu posvećenost, ali i konstantnu želju za razvojem i unapređenjem. Mi na centru, na našem zapravo centru, okupljamo istraživače, najbolje naučnike istraživača kako iz Crne Gore, tako i iz zemalja iz inostranstva. U prvom redu to su naučnici iz Njemačke, iz Italije, Austrije, pa stižemo čak sve i do Kine. Upravo, dakle, ta saradnja nam je produžila, odnosno produbila saradnju i sa drugim institucijama širom svijeta, tako da, kako u Europi, tako i na drugim kontinentima. Tako da, zaista, mogućnosti jesu ogromne. A Saro, kazala sam da ste vi najbolja studentkinja Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta za studijsku 2022. i 2023. ujedno i aktivna članica nevladine organizacije Korak s naukom, koja eto, ima i taj cilj da popularizuje nauku među djevojčicama. Pa na samom početku da čujemo šta je vas motivisalo da uđete u svijet nauke. Da, baš kao što ste rekli, ja sam zapravo završna godina na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta Crne Gore. I neki prvi dodir sa naukom sam imala u osnovnoj školi i od tog trenutka mogu slobodno reći da je nauka postala dio mog života na direktan ili indirektan način. U srednjoj školi sam se takmičila iz fizike i bila sam uključena u niz aktivnosti koje se bave naukom, kao što su neki naučni kampovi za srednjoškolce. I samom odlukom da upišem Elektrotehnički fakultet zapravo sam potvrdila to da će nauka biti dio mog budućeg poziva. Tako da ova nagrada koju ste već pomenuli, da sam za ovu studijsku godinu, tačnije za studijsku 2022-2023. godinu izabrana za najboljeg studenta Elektrotehničkog fakulteta, je zapravo zaista ogromna privilegija i ogromna čast. Tako da je to samo potvrda da moj izbor Elektrotehničkog fakulteta je bio prava stvar i da ovo što radim zaista će dati neke rezultate. Koliko su generalno djevojke zainteresovane za studije na Elektrotehničkom fakultetu? Kako je iskustvo tvoje generacije? Pa znamo da vlada neko globalno mišljenje da su tehničke nauke nekako više područje gdje su muškarci dominantni. Međutim, ja dolazim sa
rekla bih, lijepim vijestima i da ja tokom studiranja na elektrotehničkom fakultetu nisam ni u jednom trenutku pomislila da ima više momaka ili da su oni dominantni i definitivno da su žene sve uključenije u tehničke nauke. Da. Budući da ste i članica nevladine organizacije koja promoviše i popularizuje nauku među najmlađima, šta možete tu da nam kažete kakvo je interesovanje djevojčica i šta radite zapravo da bi da se to interesovanje djevojčica zadrži, ali i poveća? Interesovanje mladih, a samim tim i djevojčica, za nauku ne fali, ali možda fali prilika gdje djevojčice i svi mladi mogu da se iskažu. Mi u nevladinoj organizaciji Korak sa naukom se zaista trudimo da tokom čitave godine obezbijedimo programe za sve uzraste koji će obuhvatati od onih najmlađih kategorija, od osnovne škole pa do srednjoškolaca, sada uključujemo i studente. I naš najznačajniji projekat jeste Inženjerska škola nauke, Ljetnja inženjerska škola nauke, koja se sada već, možemo reći, tradicionalno četvrti put organizovala u Pljevljima. I ono što je bilo možda malko iznenađujuće jeste činjenica da je bilo više od 2/3 polaznika su činile djevojčice, iako govorimo o inženjerskim naukama. Također, uskoro, odnosno u periodu 10. do 12. marta, u Pljevljima će se organizovati i konferencija za studente. Tako da bih iskoristila ovu priliku da pozovem sve zainteresovane studente osnovnih i master studija da se prijave i u periodu od 10. do 12. marta će imati priliku da izlažu svoj, da kažem, seminarski naučno-istraživački rad. Dakle, sve one zainteresovane bih uputila na naš sajt. Da. Evo, Andreja, da čujemo od vas kakvi su uslovi da se bavite naukom u Crnoj Gori, koliko se pažnje posvećuje uopšte i da li imate adekvatnu podršku. Čuli smo eto da vi nastavljate, jel tako, vaše obrazovanje u Beču. Tako je, pa mislim da prije svega te mogućnosti i prilike zavise u prvom redu od nas samih. Uh-huh. Zapravo mislim da one jesu svuda oko nas, a da je na nama da li ćemo ih mi iskoristiti ili ne. U osnovi svega mislim da su prije svega ljubav, želje i radoznalost, a da će ljudi oko nas to i prepoznati. To je bilo i u mom slučaju gdje su i moj univerzitet, odnosno fakultet, na čelu sa mojom profesoricom, sada direktorkom Centra izvrsnosti, to prepoznali i pružili mi priliku koju sam ja odmah i prihvatila da nastavim odmah nakon svojih osnovnih studija naučno-istraživački rad. I u protekle 2 godine, koliko sam već u punom angažmanu na centru, zaista nove prilike su se samo otvarale, tako da od učešća na nacionalnim i međunarodnim projektima do brojnih konferencija, seminara, obuka i treninga, do jednomjesečnih i višemjesečnih boravaka u Argentini, u Njemačkoj, a uskoro vjerujemo i u Francuskoj i Italiji. Oblast nauke o hrani i hrani uopšte je jedna aktuelna i veoma važna tema koja pruža mogućnost i za istraživačku i za inovacionu djelatnost. I u skladu sa tim i Crna Gora ima velike razvojne potencijale i mislim i da sve više ulaže u razvoj nauke i istraživanja. Kroz nacionalne fondove koje raspisuje ministarstvo, ali i druge važne institucije, kroz pristup evropskim fondovima i drugim vidovima i načinima saradnje i podrške. Također, univerziteti postaju sve veći dijelovi globalnih mreža i dijelovi konzorcijuma velikih, odnosno i nekih od najvećih evropskih projekata, što su zaista šanse za mlade ljude. I ono što nas posebno raduje je činjenica da je sve veći broj mladih ljudi, dakle mladih naučnica i naučnika, zainteresovan da se priključi našem timu i da negdje sebe profiliše u tom pravcu i mi ćemo im biti puna podrška i pomoć na tom putu. Da. Tanja, evo da čujemo i od vas kakvu šansu mladi ljudi imaju kada su humanističke studije u pitanju. Šta biste vi možda poručili onima koji nas gledaju ovog jutra? Pa meni se, moj utisak je da se neko naučno bavljanje humanistikom u Crnoj Gori prvenstveno fokusira ka univerzitetima. Kao da ne postoji dovoljno institucija
van fakultetskih jedinica na kojima naučnici iz oblasti humanističkih nauka, konkretno, eto, moj slučaj književnost, engleska književnost, mogu da se bave tim naučno-istraživačkim radom. I, na primjer, mi nemamo, recimo, ni jedan institut za jezik i književnost u Crnoj Gori. Tako da je to možda neka oblast nauke koju treba više profilisati i na kojoj treba više raditi. Eto, to je nešto iz mog ugla gledano. Da. Saro, evo za kraj vi imate i jednu poruku za sve one koji su učestvovali u kvizu ili tako nevladine organizacije u Korak s naukom. Da, kao što sam već rekla, nevladina organizacija Korak sa naukom se zaista trudi da tokom čitave godine obezbijedi projekte koji će moći da uključe sve mlade ljude koji zaista žele da se bave naukom. Tako smo u dvomjesečnom periodu imali naš online kviz i sada bih mogla reći i naravno pobjednik tog kviza je djevojčica, pa bih ovu priliku iskoristila da čestitam našoj pobjednici. Riječ je o Emri Ajanović. Eto, hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za nas i što ste evo jutros pokazali da Crna Gora ima i mlade i uspješne žene koje se bave ozbiljno naukom u Crnoj Gori. Hvala vam.